energetska efikasnost postaje sve važnija. Iako se o njoj priča već dugi niz godina, kod nas se još uvek ne primenjuju energetski efikasni sistemi u potpunosti. Građevinarstvo je već razvilo tehnologije u koje su implementirani energetski efikasni sistemi. Danas ćemo vam predstaviti sistem gradnje bez termoizolacionih ploča. Baumit inače prepoznatljiv kao proizvođač termoizolacionih fasadnih sistema, međutim sa razvojem savremenog građevinarstva i savremenih materijala, dosta proizvođača je krenulo u izradu termoblokova, tako da ovdje možemo vidjeti jedan primjer proizvođača Ipton, gde oni upotrebljavaju svoj blok od gas betona, već kao fasadni izolacioni materijal. Znači, ovo su sistemi u kojima nije potrebno raditi dodatnu klasičnu izolaciju, kao kod nekih gitero-pekarskih proizvoda ili zidova. Znači, na ovaj sistem možete direktno odraditi neki od Baumitovih sistema, zato što već imate određenu izolaciju u samom zidu sa kojim je objekat odrađen. Ovakvim pristupom građevinarstvu znatno se ubrzava proces gradnje. Postiže se izolacija objekta u okviru jedne faze rada i zadovoljavaju se standardi energetske efikasnosti. Ukoliko je vaš dom baš po ovom principu građen, potrebna je samo završna obrada fasade. Baumit ima tankoslojni sistem koji se sastoji od uniprimera koji se nanosi direktno na Ipton blok da bi se sprečila i regulisala upojnost Ipton bloka. Zatim se na taj sistem nanosi lepak Pro Contact sa mrežicom Startex. Zašto koristimo baš lepak Pro Contact? Zato što je lepak Pro Contact jedan od najparopropusnijih fasadnih lepkova Baumita i nakon toga nanosimo direktno fasadni dekorativni malter. Debljina nanosa lepka je par milimetara. Previše lepka je nepotrebno, pogotovo kada se ne postavlja izolatorni materijal, već se nanosi na zid direktno. Premalo lepka sa druge strane neće obaviti funkciju. U lepak utiskujemo Baumit mrežicu. Mrežica mora da diše, te odstojanje između zida i mrežice mora da postoji. Mrežica je postavljena i počinje se sa nanošenjem prvog sloja lepka. Do kraja radova koristimo Pro Contact lepak. Kada je prvi sloj nanet, potrebno je da se dobro osuši. Tek na suvi sloj nanosi se drugi, završni sloj lepka. U ovoj fazi vodimo računa da se površina fasade izjednači i uglača. Ovako završen sloj spreman je za dekoraciju. Što se tiče završnog dekorativnog maltera, najbolje je na ovakav sistem koristiti silikatni završni malter ili malter na bazi silikona ili mešanje silikat-silikona. Ovim sistemima ne štedimo samo svoj budžet, već štedimo i našu zemlju, da imamo šta da ostavimo svojim pokolenjima.